nešto ne dozvoli, nešto nam ne da, a mi se kao deca durimo. Gospode, pa zašto ja ne mogu ovo da dobijem? Zašto ja ovo nemam? Zašto meni ovo ne daš? I mi smo možda i ljuti, i nezahvalni, i gunđamo. A naš nebeski Otac nas gleda kao malo i nezdravu decu. A On zna jako dobro što nam nešto daje, što nam nešto ne daje. Naš nebeski Otac vidi celu prošlost, sadašnjost i budućnost. On zna svaki događaj koji će se desiti, On zna posljedicu svakog našeg dela, bilo čega što sad uradimo. Mi gunđamo, nezahvalni smo, ali On je taj koji razume. On je taj koji razume. On zna zbog čega je nešto dobro, a zbog čega je nešto loše za nas. Gledajmo na blagoslove koje je Bog spremio, a posebno na spasenje. Da bismo probudili zahvalnost u nama, da bismo probudili iskrenu zahvalnost bez obzira na okolnosti u kojoj se nalazimo, mi trebamo da se podsjetimo šta je Bog učinio za nas. Šta je On učinio za nas? On nas voli toliko da je svog Sina jedinorodnoga dao da umre na krstu Golgotskom radi tvojih i radi mojih greha. Najveći poklon koji možemo da dobijemo, već smo dobili. Sve ovo ostalo što tražimo neizmjerno je manje od onoga što smo već dobili u Isusu Hristu. Nas koji smo bili mrtvi u svojim gresima i prestupima, ožive sa Hristom. On je taj koji je pokazao ljubav k nama dok smo još bili njegovi neprijatelji. Kaže, vidite kakvu nam je ljubav dao Otac, da se deca Božja nazovemo i budemo. Zato svet ne poznaje nas, jer njega ne poznaje. Iako ni na koji način nismo zaslužili, nismo mogli da zaradimo, nismo mogli da nagovorimo Boga, Bog Otac je poslao svoga Sina da dođe na ovu zemlju, da plati tvoj i moj greh kojeg smo ja i ti svesno i namjerno činili i činili protiv Boga. Isus Hrist je na Golgotskom krstu sav taj greh koji je morao neko da plati, platio umjesto tebe i umjesto mene. Ali to ne dobijamo automatski. On je platio to za sve one koji ga ljube, za sve one koji će da priđu k njemu, koji će da se pokaju za svoje grehe i uzveruju Isusa Hrista. Ako danas ne učinimo taj korak i ako danas ne padnemo pred Gospoda Isusa Hrista u pokajanje, mi smo ti koji ćemo za celu večnost da plaćamo svoje grehe u ognjenom jezeru. Ali Gospod nam nudi priliku, Gospod nam nudi opciju, Gospod nam daje spasenje, dao nam je svoga Sina. I kada razmišljamo o tome, to treba da nam probudi zahvalnost. Jeste, mnoge stvari u ovom životu ne idu kako treba, mnoge stvari smo možda zamišljali mnogo bolje, ali Gospod nam nudi celu večnost u njegovoj prisutnosti, u njegovoj ljubavi. Večnost gdje nema suza, gdje nema patnje, gdje nema problema, gdje nema greha, gdje možemo biti u zajednici sa njim. I danas možemo da mu priđemo, i danas možemo da se pokajemo za svoje grehe, za svoje prestupe, za svoje gunđanja, za svoju nezahvalnost, i danas možeš da učiniš taj čin vere, da slediš Gospoda Isusa Hrista kao svog spasitelja. Kaže, zahvaljujući se za sve u ime Gospoda i našega Isusa Hrista, Bogu i Otcu. On je taj koji nas je izabrao, koji nas je spasio, koji nas je otkupio, onaj koji će nas i sačuvati do kraja i koji će nas na kraju proslaviti u Isusu Hristu. Izvan imena Isusa Hrista mi nemamo šta da tražimo, niti gdje da se javimo. Od malena trebamo da budemo svjesni i da učimo da je sve u imenu Isusa Hrista. Mene kada su kao malo učili da se molim, moj deda bi mi stalno govorio i kad god završavaš molitvu, ti kaži u ime Isusa Hrista. Amen. I ja kažem, a zašto deda? Normalno kao dete, što sad baš u ime Isusa Hrista? I deda mi je odgovorio, zato što je on taj koji je sve zaradio,
On je taj koji je sve platio umjesto tebe. On je taj koji je sve obezbedio. Samo u njegovo ime možeš da se moliš, jer je on taj koji je zaslužan za sve. Mnoga imena se danas nude kao spasitelji, dragi ljudi. Mnoga imena se danas proglašavaju kao ljudi koji mogu da reše probleme, koji mogu da naprave promjene, koji će doneti spas od ovoga ili onoga. Ja vam kažem, jedino ime vredno pomena. I jedino ime dato ljudima kroz kojega se mogu spasiti jeste ime Gospoda Isusa Hrista. I svako ko vam kaže da vam osim Isusa Hrista treba još nešto, taj vas laže. To nije istina, to nije biblijska Božja reč. U imenu Isusa Hrista možeš naći spasenje svojoj duši. U imenu Isusa Hrista možeš da dobiješ pravu zahvalnost u svom životu, bez obzira da li je sve dobro ili bez obzira da li je sve naopako, u Isusu Hristu možeš imati tu pravu zahvalnost. Samo u njemu. Jednom je Matthew Henry, propovednik poznat po tome što je napisao komentar, znači objašnjenje, na svaki biblijski stih od početka do kraja, jednom je dok je išao da propoveda, bio opljačkan. I kako sad čovjek može da bude zahvalan Bogu što je opljačkan? Kako? Stvarno je čudno. Možda bi neko rekao, ovaj dečko nije normalno što priča. Kako čovjek da bude zahvalan Gospodu što je opljačkan? E, da vam dam primjer šta je rekao Matthew Henry. On je u svom dnevniku napisao: opljačkan sam, ali sam zahvalan. Prva stvar za koju sam zahvalan jeste što do sada nikada pre nisam bio opljačkan. Ovo je prvi put. Druga stvar za koju sam zahvalan jeste što su mi uzeli samo torbu, a nisu i život. To je druga stvar. Treća stvar za koju sam zahvalan jeste što iako su uzeli sve što sam imao, to nije bilo baš malo. I četvrta stvar, zahvalan sam Bogu što nisam bio ja taj koji je pljačkan. Ako ste poput mene skloni da klonete u nezahvalnost i gunđanje, molimo se i podsjećajmo se svakodnevno i tražimo da nas Gospod ispuni Svetim Duhom, da se zahvaljujemo stalno i na svemu u imenu Gospoda Isusa Hrista, tako da ova mrzovoljna i nezadovoljna i panična i mračna generacija u kojoj živimo, da ona u nama može da vidi ljude koji bez obzira na okolnosti života radosno sve podnose vedrih i nasmijenih lica i usana koje su pune slave i hvale Gospodu. Kako god da je rodilo, kako god, šta god da se desilo, koliko god da nam je sve ove godine bilo lepo ili ružno, neka naše usne stalno, ne samo danas, stalno, budu pune hvale našem Gospodu Isusu Hristu i njemu neka je sva slava, čast i hvala u imenu Isusa Hrista. Amin. Pognut ćemo naše glave i pomolit ćemo. Gospode, hvala ti za priliku da smo zajedno, hvala ti Gospode za privilegiju da možemo biti jedni sa drugima u ovim vremenima. Hvala ti Gospode za trenutak da možemo da stanemo i da ti se zahvalimo za sve što primamo od tebe. Gospode, mnoge stvari uzimamo olako, mnoge stvari Gospode i ne primećujemo koje nam ti daješ. Pomozi nam i otvori nam oči da budemo, Gospode, zaista zahvalni ljudi. I da se to vidi u našim životima, da se to vidi u našim rečima i na našim licima. Pomozi nam, Gospode, da kao hrišćani zračimo sa zahvalnošću. Oprosti nam gunđanja, oprosti nam žaljenja, oprosti nam ljutnje, oprosti nam, Gospode, kada god smo bili, a jesmo mnogo puta bili nezahvalni. Pomozi svima onima koji su ovdje, koji te ne znaju za svog spasitelja i kojima još uvijek nisi promijenio živote, da možeš da ih dotakneš u srce, da im daš nov život, Duha Svetoga, živu promjenu, Gospode, da dožive pokajanje, promjenu života, srca i misli i da slijedi tebe. I to je najveća zahvalnost za koju ti se možemo zahvaliti i najveća tražnja koju ti možemo, Gospode, uputiti.
Slava ti i hvala na svemu, u imenu Isusa Krista. Amin.